Utakmicu na gradskom stadionu pratilo je oko 3000 gledalaca, a dio njih je nekoliko puta skandiranjem tražio odlazak rukovodstva pazarskog superligaša. Pomoćni trener fudbalera Novog Pazara Izet Ljajić izjavio je posle jučerašnje pobede nad gostujućim Smederevom od rezultatom 2:1 da je najvažnije da je njegova ekipa osvojila nova 3 boda. Još jednom se pokazalo da su najteži unapred dobijeni mečevi. Najvažnije je da smo osvojili nove bodove, iako je bilo slabosti. Pokušat ćemo da ih otklonimo tokom predstojeće pauze u prvenstvu, rekao je Ljajić novinarima posle utakmice 19. kola Superlige Srbije. Novi Pazar inače nije imao ni jednog trenera na klupi tokom meča protiv Smedereva zbog klupskog duga od 30.000 evra prema bivšem šefu stručnog štaba Dragoljubu Bekvalcu. Trener Smedereva Miloš Velebit naglasio je da su se njegovi igrači pripremali za utakmicu u teškoj situaciji za klub. Bili smo ravnopravni u prvom poluvremenu, a u drugom je domaćin imao inicijativu bez izrazitih šansi. Prekid igre nam je problem, pa smo tako i danas primili gol koji nas je odveo u poraz, kazao je Velebit. Novi Pazar je posle nekompletnog 19. kola na 11. mjestu u Superligi sa 22 boda, dok je Smederevo na posljednoj 16. poziciji sa 9 bodova. Plavi će u sljedećem kolu gostovati ekipi subotičkog Spartaka.